Sura 95. Et-Tin. Smokva. Mek. 8 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Wat-tini waz-zajtun. Tako mi smokve i masline Wa turi sinin. i Sinajske gore Wa hadhal baladil amin. i grada ovog sigurnog. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Mi čovjeka stvaramo u skladu najljepše. Thumma radadnahu asfala safilin. Zatim ćemo ga u najnakazniji lik vratiti. Illa alladhina amanu wa amilu s-salihati falahum ajrun ghayru mamnun. Samo ne one koji budu vjerovali i dobra djela činili. Njih čeka nagrada neprekidna. Fama yukazzibuka ba'du bid-din. Pa šta te onda navodi da poričeš onaj svijet? Alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Zar Allah nije sudija najpravedniji? Sura 96. El-Alaq. Ugrušak. Mek. 19 ajeta. Bismillahirrahmanirrahim. U ime Allaha, milostivog, samilosnog. Iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Čitaj u ime gospodara tvoga koji stvara. Khalaqal insana min 'alaq. Stvara čovjeka od ugruška. Iqra wa rabbukal akram. Čitaj, plemenit je gospodar tvoj, Alladhi 'allama bil qalam. koji poučava peru. 'Allama al insana ma lam ya'lam. Koji čovjeka poučava onome što ne zna. Kalla innal insana layatgha. Uistinu, čovjek se uzobijesti, An ra'ahu istaghna. čim se neovisnim osjeti, Inna ila rabbika ar-ruj'a. a gospodaru tvome će se doista svi vratiti. Ara'ayta alladhi yanha. Vidjeli ti onoga koji brani 'Abdan idha salla. robu da molitvu obavi? Ara'ayta in kana 'ala al-huda. Reci mi, ako on misli da je na pravome putu, Aw amara bit-taqwa. ili ako traži da se kumirima moli, Ara'ayta in kazzaba wa tawalla. reci mi, ako on poriče i glavu okreće, Alam ya'lam bi anna Allaha yara. zar on ne zna da Allah sve vidi? Kalla la in lam yantahi lanasfa'an bin nasiyah. Ne valja to. Ako se ne okani, dohvatit ćemo ga za kiku. Nasiyatin kalibatin khati'ah. Kiku lažnu i griješnu. Falyad'u nadiyah. Pa neka on pozove društvo svoje. Sanad'u az-zabaniyah. Mi ćemo pozvati zebanije. Kalla la tuti'hu wasjud waqtarib. Ne valja to. Ti njega ne slušaj, već molitvu obavljaj i nastoj da se gospodaru svome približiš.